Do sada je probijeno oko 900 od ukupno 1200 metara tunela na trasi koja će kontejnerski terminal na Zagrebačkoj obali te zapadni dio rijeke povezati s riječkom zaobilaznicom. Osim tunela rade se radovi na dva komplicirana objekta, a to su vijadukt Mlaka kraj kojeg se sada nalazimo. Znači da se već polako stupovi su se napravili, radi se i taj gornji ustroj vijadukta. Rade se radovi na vijaduktu Piopi, isto koji je dugačak 344 metra. Uskoro započinju radovi na podvožnjaku ispod pruge Rijeka Šapjane, a paralelno se grade i pristupne ceste. Imamo tu jednu pristupnu cestu koja je u stvari spoj od državne ceste DC403 do, znači, raskrižja sa Zvonimirovom ulicom. Ona je, znači, samo dugačka 400 metara i u njoj se u stvari nalazi vijadukt Mlaka od 144 metra. Na gradilištu se svakodnevno nalazi i do 200 radnika, što, s obzirom na kompleksnost projekta te ukupno 3 km trase, i ne čudi previše. 3 izuzetno komplicirana kilometra od, znači, dva kružna raskrižja, tunel, dva vijadukta, jedan podvožnjak ispod pruge, jedno 15-ak potpornih zidova, zaštite od buke. Puno radnika, logično, donosi i puno buke, ali i 4-5 neizbježnih dnevnih miniranja. Mi se ispričavamo građanima jer stvarno shvaćamo da narušavamo trenutno njihov mir i nekakav odmor. Međutim, računamo da ćemo na proljeće najveći dio, znači, tog tunela završiti, da će biti završena ta miniranja i taj proboj tunela. I tada bi se trebala ugoda znatno povećati. Ugoda, ali i brzina prometovanja zapadnim dijelom rijeke, na što ćemo ipak morati pričekati sve do lipnja 2023. godine, kada je predviđen kompletan završetak projekta.